pratite vesti na programu radio i televizije Stara Pazova. Lideri zapadno-balkanske šestorke danas su na samitu Berlinskog procesa potpisali tri sporazuma o mobilnosti kojima se omogućava putovanje uz ličnu kartu u regionu, međusobno priznavanje fakultetskih diploma i stručne spreme. Sporazume su potpisali i premijerka Srbije Ana Brnabić, premijeri Severne Makedonije Dimitar Kovačevski, Crne Gore Dritan Abazović, Albanije Edi Rama, predsjednik Saveta ministara Bosne i Hercegovine Zoran Tegeltije i premijer privremenih prištinskih institucija Albin Kurti. Ruske protivoklopne vođene rakete Kornet isprobane su danas uspešno u okviru združene vežbe Vojske Srbije Manevri 2022 na Pasuljanskim livadama u prisustvu predsjednika Srbije Aleksandra Vučića. Predsjednik Vučić je izrazio zadovoljstvo nakon pogotka u metu jedinica vojske tokom vežbe i istakao da su to najbolje rakete za tu namenu koju je nabavila naša država. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić održao je danas, pošto je prisustvovao delu vežbe Manevri 2022 na poligonu Pasuljanske livade, sastanak sa predstavnicima domaće namenske industrije i poručio da država mora da se posveti sama sebi i da sami proizvodimo dovoljno i oružja i oruđa i municije. Predsjednik i vrhovni komandant Vojske Srbije rekao je da su na današnjoj vežbi svi pripadnici armije dobro obavili svoje zadatke. Vlada Srbije usvojila je danas predlog izmena zakona o budžetu za 2022. godinu, kojim su predviđeni ukupni prihodi i primanja u iznosu od 1.709,5 milijardi dinara. Poreski prihodi planirani rebalansom budžeta su 1.490,6 milijardi dinara, neporeski iznose 199,7 milijardi, a rashodi i izdaci 1.988,5 milijardi dinara, saopšteno je iz Vlade Srbije. Ministar finansija Siniša Mali izjavio je danas da je vlada usvojila predlog rebalansa budžeta za ovu godinu i da su javni prihodi viši za 180 milijardi dinara nego što je planirano. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici podneće krivičnu prijavu nadležnom tužilaštvu protiv 20-godišnjeg mladića zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Prilikom pretresa njegove kuće policija je pronašla 102 grama praškaste materije za koju se sumnja da je amfetamin. U štampariji javnog preduzeća Službeni glasnik danas je počelo štampanje listića za neposredne izbore za članove nacionalnih saveta nacionalnih manjina koji su raspisani za 13. novembar. Zamenik predsjednika Republičke izborne komisije Marko Janković rekao je za Tanjug da je na osnovu odluke Republičke izborne komisije i nakon što je zaključen birački spisak 28. oktobra, kojim je objavljen ukupan broj birača, danas pušteno u štampanje ukupno 457.094 glasačkih listića. Izuzetnu utakmicu sa puno borbenosti, preokreta i lepih poteza priredile su odbojkašice Jedinstva kada su sinoć u četvrtfinalu 57. Kupa Srbije savladale odbojkašice iz Indije sa maksimalnim učinkom od 3-0. Početak prvog seta je bio poprilično neizvestan, no ipak Jedinstvo se na sredini odlepljuje i završava isti sa 25-16. Gošće su u drugom setu također pružile otpor na početku, ali Jedinstvo uzima stvar u svoje ruke i završava i ovaj set istim rezultatom 25-16. Tokom čitavog trećeg seta rezultat je bio dosta izjednačen, ali tim Jove Cakovića preuzima vođstvo i dolazi do 25-20 za konačnih 3-0 i plasman u polufinale Kupa Srbije. Najefikasnija u ekipi Jedinstva bila je kapiten Isidora Kockarević sa 20 poena, dok je Tamara Miljević upisala 19. Narednu utakmicu ekipa Jedinstva odigraće u okviru četvrtog kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije sa odbojkašicama Crvene zvezde u subotu 5. novembra od 18 časova u Staroj Pazovi.
Odbojkašice omladince iz Novih Banovaca nisu uspele da se plasiraju u polufinale Kupa Srbije, pošto su sinoć u Staroj Pazovi pretrpele poraz od ekipe Partizan FBET sa 3-1 po setovima 25-22, 20-25, 13-25 i 24-26. Omladinac je poveo na početku i tu prednost održavao sve do samog kraja prvog seta, koji je završen u korist domaćina. U drugom setu Partizan je podigao nivo igre i izjednačio. Totalna dominacija Partizana viđena je u trećem periodu. Početkom četvrtog seta vođstvo je pripalo omladincu, ali gostujuća ekipa je poravnala rezultat sredinom seta. Neizvesna je bila sama završnica, igralo se poen za poen, a tačku na ovu utakmicu stavila je Vukčević poenom iz napada za konačnih 1-3. Odbojkašica sa najviše poena u timu omladinca bila je Una Bajagić sa 24 poena, dok u ekipi Partizana najefikasnija je bila Nevena Vukčević sa 22. U zaostaloj utakmici drugog kola Admiral Bet Košarkaške Lige Srbije, Košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca sinoć je izgubio na svom terenu od OKK Beograda. Plavo-beli slavili su rezultatom 77-94. Narednu utakmicu sedmog kola KLS Dunav igra u subotu 5. novembra u Kraljevu protiv ekipe Sloge. Sutra malo umereno oblačno uz dalje povećanje stepena oblačnosti sa zapada, tek ponegde sa kratkotrajnom kišom. Vetar slab i umeren južni i jugoistočni u Košovskom području i jak na jugu Banata Olujni. Najniža temperatura od 5 do 12, a najviša u većini krajeva od 20 do 24 stepena. Toliko u vestima, hvala na pažnji, prijetan ostatak večeri.